U košarkaškom klubu Basket Top trenira oko 50 mladih sportista. Klub su pre 32 godine osnovali Saša Milojević, trener, i nekadašnja košarkaška reprezentativka iz Kragujevca Snežana Božinović, danas Milojević. Tokom tri decenije u klubu je treniralo blizu 5000 Kragujevčana. U kontinuitetu rade sa talentovanim mladim košarkašima. Ja sam u ime dece, dečaka koji treniraju u klubu i u svoje lično ime zahvalan gradu i moram da pohvalim ovu inicijativu i da vam kažem da se ovo nikad nije desilo. Prilično sam dugo u sportu i u košarci, da ovako vredan poklon dobijemo od neke gradske strukture. Naravno, grad pomaže i na druge načine klubovima, ali što se tiče opreme i rekvizita, ovo se do sada nikad nije desilo. Ja sam zaista zahvalan na tome. Rekvizite ćemo koristiti svakako za razvoj motoričkih osobina dečaka i za druge neke trenažne procese. Grad Kragujevac donira opremu svim košarkaškim klubovima. Želje nam je da podržimo amaterski sport, želje nam je da podržimo decu, želje nam je da podignemo košarku na onaj nivo koji naš Kragujevac zaslužuje. Mi sada igramo najviši rang takmičenja u Košarkaškoj ligi Srbije, tako da jednostavno taj najviši rang takmičenja moraju da prate i deca, mora da prate regrutna baza, mora da pratimo svakako sport kao takav i da nema profesionalaca sutra od ove dece, da nema vrhunskih šampiona od ove dece, mi moramo podržati amaterski sport zbog zdravlja, zbog druženja, zbog onoga što je sport nudi svima nama, a to je jedna vrsta socijalizacije. Iako su osvajali i medalje, predstavnici košarkaškog kluba Basket Top ističu da je najvredniji rezultat taj što su iz kluba mnogi sportisti nastavili karijere u vrhunskim domaćim i inostranim klubovima. Većina polaznika je ostala privržena sportu, postali su treneri, sportske sudije, neguju sportsku kulturu, prenose je novim generacijama, naglašava trener Saša Milojević.